Nedavno je bila priča o 40 britanskih obavještajaca i posljedica svega toga je bio srdačan razgovor na kraju predsjednika Republike sa britanskim ambasadorom, izljubili se i otišao čovjek za London. Malo mi je zaista ovako nelogično. Obavještajci koji rade protiv interesa Republike Srpske i protiv institucija, predsjednik se na kraju ispraća sa njihovim ambasadorom. Da posjetim, prije par godina imali smo identičnu priču u izborima 2014. godine u kojima su oni koji su danas na crnim listama najglasniji bili kakve se sve revolucije spremaju u Republici Srpskoj. Ništa se nije desilo, izuzev što su oni na crnim listama. Makedonski scenarijo, neki nepostojeći, nikada se nije desio. Razne uplate Soroševih kompanija na račune naših lidera završile su na sudovima tako što je dokazano da su bile lažne i iskonstruisane. Prema tome, ova vlast živi u strahu. Zašto oni žive u strahu? Zato što se boje da izgube izbore i onda će se dosta toga saznati. Na kraju krajeva saznaće se i ko je ubio Davida Dragičevića.